Iako je Matić najbolji vezni futbaler u Manchesteru, u ovom trenutku morat će da napusti klub, tako da je odigrao svoj posljednji meč na Old Traffordu u dresu Manchester Uniteda. U Manchester dolazi novi trener Erik ten Hag, koji navodi da se Matić ne uklapa u njegove planove. Kao i pri svakom transferu, navodi se pitanje gde će futbaler nastaviti svoju karijeru. Srpski futbaler Nemanja Matić ponovo se povezuje sa Romom i mogao bi da sarađuje sa Joseom Mourinhom. Italijanski mediji pišu da su pregovori ponovo otvoreni, da će United pustiti Nemanju Matića ovog leta, a da ga Jose Mourinho želi u svojoj ekipi. Mourinho je Matića doveo u Chelsea iz Benfike, kasnije je razbio kasu i da ga dovede u Manchester United, tako da nije iznenađenje da ga želi i u Romi. Matić bi dono neophodno iskustvo ekipi Rome, a nema dileme da bi naš fudbaler rado prihvatio da se oproba u Seriji A pred kraj karijere. Matić ima 34 godine, tako da je jasno da bi Roma bila njegov posljednji veliki klub.